Prvi dani zimske sezone pokazali su da i bez neke objedinjene skijaške infrastrukture na ski centru Kolašin 1600 nemaju razloga za nezadovoljstvo. Početak godine obilježili su rekordne posjete i prihodi otkako je skijalište otvoreno. Dakle, uspješan start sezone nije osujetilo ni nekoliko dana kada se jeli zbog kiše, vjetra i magle skijaška infrastruktura nije mogla koristiti. Nataša Pajević, pomoćnica direktora skijališta Crne Gore sa nama jutros. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, Bojana, hvala na pozivu. Pa koliko je posjetilaca, odnosno turista, do danas posjetilo skijališta Crne Gore? Kada govorimo o broju turista koji su posjetili ski centar Kolašin 1600, to je otprilike oko 20.000 posjetilaca. Ukupno smo prodali od početka zimske turističke sezone oko 11.000 ski karata, tako da pričamo o rekordnom broju prodatih ski karata od početka, odnosno otvaranja samog ski centra. Zimska turistička sezona zvanično je počela 18. decembra i do danas radimo veoma uspješno. Imali smo samo 5. i 6. januar, loše vremenske prilike kada jeste. Žičara nije bilo u funkciju, svi ostali dani su kompletna infrastruktura. Ski centra Kolašin 1600 je na raspolaganju svim skijašima i našim posjetiocima. Kako i rekoh u uvodu, nemate razloga za nezadovoljstvo s obzirom da je broj takav kakav je kad je riječ o posjetama, bit će i prihodi. Naravno, tačno tako, kako su nam rekordni broj prodatih ski karata, tako su nam i rekordni prihodi od samog otvaranja ski centra i nadamo se da će tako biti i do kraja zimske turističke sezone. Očekujete li porast sa samim spajanjem dva skijališta 600 i 450? Najave su da bi to trebalo biti do kraja mjeseca. Znate li vi jutros možda tačan datum? Skijališta Crne Gore, nakon izgradnje svih žičara, skijališta Crne Gore i dobijaju na rukovođene. Svi radovi se obavljaju preko uprave javnih radova koja potpisuje ugovore sa izvođačima radova. Tako da se mi iskreno nadamo i vjerujemo da će izvođač radova što prije završiti sve, u stvari svi građevinski radovi su završeni, ali ostalo je probno testiranje koje je potrebno da se odradi od strane proizvođača i mi se nadamo i vjerujemo da će što prije se završiti to testiranje, da će žičara biti puštena u funkciju. Da, da je to kraj januara, početak februara, je li to? Ne znamo tačne datume, ali se nadamo da će biti tokom... Čuli smo iz ministarstva da bi to trebalo biti najkasnije prva nedelja februara. Mi se nadamo, kao što sam rekla, da će izvođač radova ispoštovati sve dogovorene i ugovorene rokove i da će to biti kada... Dobro. To je što se tiče žičare K7. Kako sve funkcioniše ovih dana s obzirom na veliki broj posjetilaca? Imate li tu nekih problema? Što se tiče ski centra Kolašin 1600, mi smo odlično organizovani. Naš novi izvršni direktor, gospodin Đuro Milošević, koristim priliku da pohvalim cijelu organizaciju tokom od samog početka zimske turističke sezone do danas. Tako da mi nismo imali apsolutno nikakvih problema što se tiče samog rada ski centra i na samom ski centru. E sad, zadovoljstvo posjetilaca zbog dovoljno prostora na parkingu ove godine, što nije bio slučaj prošle, pokvarila je ona novina od 2. januara, počela je naplata parkinga, sad je ta cijena 3 eura. Zašto ste počeli da naplaćujete parking? Skijališta Crne Gore moraju naravno da ostvare određene prihode. Još uvijek ne možemo da planiramo, sve dok se ne uspostavi sistem vještačkog osnižavanja, mi ne možemo da imamo plan od kada do kada će da traje zimska turistička sezona i samim tim i prihod. I iz tog razloga smo mi morali da uvedemo naplatu parking prostora. Također, mi smo radili na proširenju kapaciteta parking prostora ove sezone i na ski centru Kolašin 1600 od ove sezone ima dodatnih 400 mjesta. Taj parking zahtjeva održavanje, imamo velike troškove, imamo zaposlenih 5 redara da regulišu saobraćaj na samom parkingu, da vrše naplatu i mi smatramo da je cijena od 3 eura na dnevnom nivou stvarno simbolična za sami ski centar. Evo, ja sam došla kod vas u gostovanje i svakako moram da platim parking. Tako da, ne nama da se ogradi. Ne vama, naravno. Mi svakog dana muku mučimo da se parkiramo da bi došli na posao osim ovim ranim jutarnjim satima. To nije ništa strašno. Da pomenemo Primorje, građani Crne Gore, ne znam da li imaju bilo koju plažu na Crnogorskom Primorju gdje mogu da plate parking 3 eura na dnevnom nivou. Tako da mi smatramo da smo u potpunosti razmišljali o građanima Crne Gore, o našim posjetiocima i da je 3 eura cijena baš simbolična za cijeli dan proveden na samom ski centru.
Rekli ste da ne možete da imate isplanirano od kad do kad će da traje sama sezona zbog osnježavanja. To će naredne godine isto kako je plan je, jeste plan u kapitalnom budžetu, jeste da se do početka iduće zimske turističke sezone uspostavi, odnosno napravi akumulacijono jezero i sistem vještačkog osnježavanja za 7,5 km skijaških staza. Također je u planu izgradnja dva ski lifta tipa Sidro, osvjetljenje staza što će uvesti noćno skijanje u ponudu Ski centra Kolašin 1600 i bob na šinama, što će upotpuniti i ljetnju i zimsku turističku sezonu. I naravno, sa svim tim mi se nadamo da ćemo moći da finansijski budemo održivi. Bilo bi dobro da bude tako. Kakve su vam najave za februar? Najave za februar su nam odlične. Imamo najave par turističkih agencija iz Srbije. Po informacijama sa kojima mi raspolažemo, smještajni kapaciteti u Kolašinu su također puni tokom februara mjeseca. Veoma nam znači što je produžen dječji raspust do 30. januara, tako da se nadamo kako do januara, tako da ćemo nastaviti u februaru sa uspješnom zimskom turističkom sezonom. Imali ste neke akcije za najmlađe, sad kad pomenuste raspust. Da li planirate neke akcije za građane Crne Gore u narednom periodu? Skijališta Crne Gore su donijela odluku da se kontaktiraju sve škole u sjevernom regionu. To su da za svu djecu školskog uzrasta obezbijedit ćemo besplatan dan skijanja na samom ski centru Kolašin 1600. Plan nam je da kontaktiramo sve škole u opštinama Kolašin, Mojkovac, Berane, Andrijevice, Bijelo, Polje, Plavi, Gusinje, da tokom radnih dana djeca školskog uzrasta koja budu izrazila želju da dođu, da posjeti te ski centre i mi ćemo im besplatno obezbijediti infrastrukturu samog ski centra. Do kraja raspusta? To ćemo, ne, nego od početka, jeste, od početka školske godine, zato što sad svakako raspust da bismo iskontaktirali, jeste, sa školama, sa nastavnicima i nadamo se da ćemo imati odziv djece, da sva djeca koja možda nisu u mogućnosti da posjete ski centar, mi ćemo se potruditi da im mi sami to obezbijedimo. A ko su gosti najčešće? Odakle najviše? Su to domaći? Domaći gosti, imamo povećan broj iz Ukrajine, iz Rusije, imamo povećan broj gostiju iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, tako da je to ta struktura gostiju na samom ski centru. Iz Albanije tradicionalno već godinama, tako da to je to. To je to. Hvala vam mnogo, Nataša, što ste bili jutros naše gošće i želimo vam uspješnu sezonu, pa da snijega bude i u martu. Što više i što duže. Hvala, Bojana.